بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malo po malo u ovom zapisu koji je zapisao Imam Tahavi u svojoj knjizi, koja se jednostavno naziva Tahavijeva poslanica, stigli smo do jedne jako važne teme, a to je suština i propisi imana. Iman je naime jedna od najvažnijih tema koja se inače povezuje sa poslanstvom, jer na osnovu imana povezan je ulazak u džennet ili džennet. Ako imana ima i postoji, takvim ljudima je obećan ulazak u džennet. Ako imana nema i ne postoji, takvim ljudima je zapriječeno džennet. Zato je vrlo važno da znamo šta je to iman, koje su njegove posljedice na dunjaluku i na ahiretu. Imam Tahavi ovdje kaže ovako: وَجَمِيعُ مَا صَحَّ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مِنَ الشَّرْعِ وَالْبَيَانِ كُلُّهُ حَقٌّ. Sve što je vjerodostojno preneseno od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od šerijata i pojašnjenja, sve je to istina. To se naziva uopćeni iman, el imanul muđmel. Naime, čovjek je dužan da u startu bude mu jasno da vjeruje u sve što je od poslanika sallallahu alejhi ve selleme došlo. Makar i ne poznavao sve detalje toga. I zato mi kažemo la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. I kad mi posvjedočimo to svjedočenje, a s tim svjedočanstvom živimo i umirimo kao muslimani, onda to podrazumijeva određene stvari. Prvo što podrazumijeva je da vjerujemo u sve što je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme donio. A nakon toga počinje Imam Tahavi da nam govori o imanu podrobno. Pa kaže: iman je u suštini al-iqraru bil lisan wa tasdiqu bil janan wal imanu wahidun wa ahluhu fi aslihi sawa wa at-tafadul bainahum bil khashyati wat tuqa wa mukhalafati al-hawa wa muwazabati al-awla وَلَا يَخْرُجُ الْعَبْدُ مِنَ الْإِيمَانِ إِلَّا بِجُحُودٍ مَا أَدْخَلَهُ فِيهِ. Iman se potvrđuje riječima, jezikom, zatim vjerovanjem srcem. I iman je nedjeljiv, jedan i svi su jednaci u imanu, a vrednovanje između pripadnika imana je u skrušenosti, bogobojaznosti, postupanje suprotno strastima i pridržavanje onoga što je bolje. A čovjeka iz imana izvodi samo negiranje onoga po čemu je i ušao u iman. Tako kaže Ibn Tahavi. I to je jedna stvar oko koje su učenjaci jako puno raspravljali. Većina učenjaka naših kažu da je suština imana u stvari vjerovanje u srcu, a onda potvrde toga jezikom, a nakon toga potvrde toga djelima. I mnogo je hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji to potvrđuju. Između ostalog kazao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة فأعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق. Iman se sastoji od 60 ili 70 i nekoliko dijelova.
najuzvišeniji, najveći, najvažniji dio je la ilaha illallah. A najmanji dio imana je da uklonimo ono što smeta na putu. A i stid je dio imana u jednom rivajetu ovog hadisa. Wal haja šu'batun min al-iman. Što znači da je iman u stvari po svojoj definiciji vjerovanje srcem, svjedočenje toga jezikom i potvrda toga djelima. Ali najvažniji dijelovi imana jesu 6. Zovu se imanski šarti ili imanski šartovi. O njima Imam Tahavi kaže sljedeći: Wal imanu huwa imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi min Allah ta'ala. Iman je iman u Allaha, u njegove meleke, u njegove objave, u njegove poslanike, u sudnji dan i u odredbu dobra i zla i u odredbu bila slatka ili gorka za nas, da je ona od Allaha uzvišena. وَنَحْنُ مُؤْمِنُونَ بِذَلِكَ كُلِّهِ. Mi u sve to vjerujemo. لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِنْ رُسُلِهِ. I mi ne dijelimo poslanike u smislu vjerovanja, da u jedne vjerujemo, u jedne ne vjerujemo. Ne, vjerujemo u sve poslanike. وَنُصَدِّقُهُمْ كُلَّهُمْ عَلَى مَا جَاءُوا بِهِ. نُصَدِّقُهُمْ كُلُّهُمْ عَلَى مَا جَاءُوا بِهِ. Vjerujemo svima njima u onome što su prenijeli od svoga gospodara kao vjeru. To su glavni sastavni dijelovi imana, koji su preneseni u velikom hadisu od Džibraila, a.s. kada je upitao naših poslanika, s.a.v. šta je to iman, pa mu je kazao: iman je da vjeruješ u Allaha, u meleke, sve ovo što je Imam Tahavi ovdje i nabrojao. Od propisa imana je i sljedeći: وَنُسَمِّي أَهْلَ قِبْلَتِنَا مُسْلِمِينَ مُؤْمِنِينَ مَا دَامُوا بِمَا جَاءَ بِهِ النَّبِيُّ صلى الله عليه وسلم مُعْتَرِفِينَ وَلَهُ بِكُلِّ مَا قَالَهُ وَأَخْبَرَ مُصَدِّقِينَ غَيْرَ مُنْكِرِينَ. I mi sve pripadnike ove kible koju je donio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nazivamo muslimanima, vjernicima. Sve dok vjeruju u ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, priznavajući to i ono što je on kazao, prihvataju bez negiranja. I to je vrlo jasno. وَالْمُؤْمِنُونَ كُلُّهُمْ أَوْلِيَاءُ الرَّحْمَنِ. Od propisa imana je da su svi vjernici Allahove evlije. وَأَكْرَمُهُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْوَأُهُمْ وَأَتْبَعُهُمْ لِلْقُرْآنِ. A najbliži, najugledniji kod Allaha je onaj koji se najviše Allahu pokorava i onaj koji najviše slijedi Kur'an. Ovo je jedno od pitanja koje je također vrlo bitno, a to je ko su evlije. Prema ovoj definiciji koju je Imam Tahavi ovdje spomenuo, svi su vjernici evlije. Samo se taj stepen razlikuje od čovjeka do čovjeka u skladu sa njegovim ibadetom i u skladu sa njegovim slijeđenjem Kur'ana. Ovu definiciju da su svi vjernici evlije, Imam Tahavi uzeo je iz Kur'ana časnog. Ela inne awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Zaista za Allahove evlije, odabrane vjernike, neće biti straha i neće tugovati. Ko su oni, ja Rabbi? U nastavku ajeta odgovor: Alladine amenu wa kanu yattaqun. Vjernici koji su vjerovali i koji su bogobojazni bili. Tako da, ovaj propis Imam Tahavi, vidimo da je uzeo iz Kur'ana, što je sasvim tačno. Postoje ljudi koji od evlija, naime, uzeli su taj termin i odredili ga za neke ljude koji su čak izveli iz okvira
običnog čovjeka i postavili ih čak nekada na prijesto vjerovjesnika, pa čak nekada više dali su im neke božanske osobine, to nema nikakve veze sa onim što je došlo u našoj vjeri. Sad, nakon toga, Imam Tahavi prelazi na sljedeći propis imana, koji je jako bitan i jako važan, a to je status velikog grešnika. Status velikog grešnika u vjeri je veliko pitanje i to je među prvim pitanjima gdje se u umetu našlo razilaženje i gdje su počeli zastranjivati određeni ljudi i određene grupe u vezi sa tim. Pa da vidimo što kaže Imam Tahavi. وَلَا نُكَفِّرَ حَدًا مِنْ أَهْلِ الْقِبْلَةِ بِذَنْبٍ مَا لَمْ يَسْتَحِلَّ وَلَا نَقُولُ لَا يَضُرُّ مَا الْإِيمَانِ ذَنْبٌ لِمَنْ عَمِلَ نَرْجُو لِلْمُحْسِنِينَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ بِرَحْمَتِهِ وَلَا نَأْمَنْ عَلَيْهِ وَلَا نَشْهَدْ لَهُمْ بِالْجَنَّةِ وَنَسْتَغْفِرُ لِلْمُسِيئِهِمْ وَنَخَافُ عَلَيْهِمْ وَلَا نُقَنِّطُهُمْ. Ne govorimo ni za koga od pripadnika naše vjere da nije više musliman, da je postao nevjernik zbog grijeha kojeg uradi, osim ako ga nije dozvolio sebi. I ne govorimo da to ne škodi imanu za ono koga radi. Nadamo se za one koji su dobročinitelji, koji rade dobra djela od ovog ummeta, od vjernika, da će im biti oprošteno i da će ih Allah sa svojom milošću uvesti u džennet. Ali nismo sigurni za njih i nikome ne svjedočimo da će biti džennetlija. A molimo Allaha da oprosti grešnicima i strahujemo za njih, ali ne kažemo nema nade za njih. Ovo je važno. Znači, veliki grešnik koji uradi grijeh, koji ne izvodi iz vjere, nego je veliki grijeh kao što je pijenje alkohola, kao što je kamata, kao što je blud i slično. Time ne prestaje biti musliman. Ne prestaje biti musliman, a on je u Allahovoj volji. Strahujemo za njega. Molimo Allaha da mu oprosti. Učimo dove za njega, ali ne kažemo nema nade za takve. A kad su u pitanju dobri vjernici, koji se trude i rade dobra djela i koji mogu se svrstati u dobročinitelje, za njih se nadamo da će Allah prihvatiti to od njih. Nadamo se da će uzvišeni Allah Đelešanu oprostiti im i uvesti ih u džennet svojom milošću. Ta dobra djela neće biti cijena za džennet, nego sebe uzrok Allahove milosti prema njima. Ali isto tako ne svjedočimo ni za jednog od njih da je džennetlija. I to je stav muslimana od početka ove vjere. Ne svjedočimo ni za jednog čovjeka da će biti džennetlija, makoliko učen bio, makoliko pobožan bio, makoliko dobar bio, nego se nadamo. Ali bez čvrstog da će Allah Đelešanu, jer mi to ne znamo, to je između njega i Allaha Đelešanu i samo Allah Đelešanu sudi. Onima koji je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posvjedočio za svoga života i kazao ti će u džennet kao što je deseterica obradovanih džennetom, za njih kažemo u redu. Kome je Allahov poslanik posvjedočio, to je zbog objave koja mu je rečena i mi svjedočimo za njih. Za druge, ne. وَالْأَمْنُ وَالْإِيَاسُ يَنْقُلَانِ عَنْ مِلَّةِ الْإِسْلَامِ وَسَبِيلُ الْحَقِّ بَيْنَهُمَا لِأَهْلِ الْقِبْلَةِ. Sigurnost od Allahove kazne i gubitak nade u Allahovu milost
nisu od islamskog mileta. A pravi vjernici put Islama je između toga dvoga. Šta ovo hoće da kaže? Hoće da kaže da vjernik živi između straha i nade. Nada se zbog svojih dobrih djela koje radi, zbog Allahove milosti, a strahuje zbog svojih loših djela da neće biti kažnjen. Ali da izgubi nadu u Allahovu milosti, da kaže gotovo je propao, tako da to nikako nije od svojstava vjernika. Također da bude siguran da ga Allah neće kazniti. I isto tako nije put vjernika. Strah i nada su kao dva krila kojima vjernik ide. Nikada ne gubi nadu, ali nikada nije ni siguran u svoj kraj. وَأَهْلُ الْكَبَائِرِ مِنْ أُمَّةِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فِي النَّارِ لَا يَخْلُدُونَ إِذَا مَاتُوا وَهُمْ مُوَحِّدُونَ وَإِنْ لَمْ يَكُونُوا تَائِبِينَ بَعْدَ أَنْ لَقَوْا اللَّهَ عَارِفِينَ مُؤْمِنِينَ وَهُمْ فِي مَشِيئَتِهِ وَحُكْمِهِ إِنْ شَاءَ غَفَرَ لَهُمْ وَعَفَى عَنْهُمْ بِفَضْلِهِ كَمَا ذَكَرَ عَزَّ وَجَلَّ فِي كِتَابِهِ. Vjernici, grešnici, znači veliki grešnici od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće vječno biti u vatri ako budu kažnjeni. Mi znamo iz vjerskih tekstova da će ljudi u vatru, u džehennem, na dva načina. Jedan način je na kapije džehennemske. I ko uđe na džehennemsku kapiju neće više nikad izaći. Jer na kapije džehennemske ulaze samo oni koji nisu vjerovali poslanike i nisu vjerovali u Allah. Ni u sudnji dan. Muslimani i vjernici koji su vjerovali u poslanike, ali su imali nekih grijehova od kojih se nisu pokajali dok su bili živi, oni idu na most Sirat Čupriju koji je postavljen preko džehennema. I taj most, na tom mostu će padati grešnici zbog svojih grijehova, ako im ne bude oprošteno. A oni su u Allahovoj volji. Ako hoće i oprostit će im, bez da ih kazni. Kao što je kazao u Kur'anu, وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Oprostit će grijehe manje od nevjerovanja kome hoće. Čini su Allahovoj volji. Može im oprostiti bez da ih kazni. Ali ako ih i kazni u džehennemu, to neće biti ulazak na kapiju džehennemsku, nego sa mosta i neće ostati u njoj vječno, izaći će zbog svoga imana koji je bio u njihovim srcima. وَإِنْ شَاءَ عَذَّبَهُمْ فِي النَّارِ بِعَدْلِهِ ثُمَّ يُخْرَجُونَ مِنْهَا بِرَحْمَتِهِ بِشَفَاعَةِ الشَّافِعِينَ مِنْ أَهْلِ طَاعَتِهِ ثُمَّ يَبْعَثُهُمْ إِلَى جَنَّتِهِ. Ako hoće, kaznit će ih svojom pravdom u vatri, a onda će ih izvesti iz vatre svojom milošću, šefaatom onih koji imaju pravo da se zauzimaju. To su poslanici, to su šehidi, oni imaju pravo da se zauzimaju za svoju porodicu. To su drugi vjernici, zauzimat će se i meleci. Znači, bit će zauzimača jako puno. وَذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى تَوَلَّ أَهْلَ مَعْرِفَتِهِ وَلَمْ يَجْعَلْهُمْ فِي الدَّارَيْنِ كَأَهْلِ نُكْرَتِهِ. Zato što Allah Đelešanuhu je posebno vodi računa o onima koji su ga spoznali i koji su ga vjerovali i neće postupati s njima isto kao s onima koji su ga negirali u obje kuće, to jest i na dunjaluku i na ahiretu. Allahumma ja valiyal islami wa ahlih, thabbitna ala islami hatta nalqake bih. Ovako kaže Imam Tahavi nakon pojašnjenja ovog pitanja. Allahu moj, zaštitniče Islama i njegovih pripadnika, učvrsti nas na Islamu do susreta s Tobom.
mi možemo samo na ovu dovu imama Tahavije reći amin. Sljedeći propis je povezan sa namazom. وَنَرَى الصَّلَاةَ خَلْفَ كُلِّ بَرٍّ وَفَاجِرٍ مِنْ أَهْلِ الْقِبْلَةِ وَعَلَى مَنْ مَاتَ مِنْهُمْ وَلَا نُنَزِّلَ أَحَدًا مِنْهُمْ جَنَّةً وَلَا نَارًا وَلَا نَشْهَدُ عَلَيْهِمْ بِكُفْرٍ وَلَا بِشِرْكٍ وَلَا بِنِفَاقٍ مَا لَمْ يَظْهَرْ مِنْهُمْ شَيْءٌ مِنْ ذَلِكَ وَنَذَرُ سَرَائِرَهُمْ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى. Klanjamo namaze i za svakoga bio dobar ili loš, ako je pripadnik kibli. I klanjamo im dženazu svima kada umru. Znači, dženazu klanjamo i onima koji su dobri i onima koji su loši. Često ljudi pitaju, on je bio ovakav, bio je onakav, da li mu klanjati dženazu? Pa kome ćemo klanjati dženazu? Za koga ćemo moliti ako nećemo za onoga koji je umro u grijesima? Oni su najpreći da se za njih klanja dženaza, jer je suština dženaze da se prouči dova za njih, da im se Allah uzvišeni smiluje, da im oprosti i pređe preko njihovih grijeha. Prema tome, svim i dobrim, i onima koji su manje dobri, i griješnim, klanja se dženaza. Tu se sad postavlja pitanje koje je poznato kod nas, da li se klanja dženaza onome koji je počinio samoubistvo? Obzirom da je samoubistvo grijeh, klanja se dženaza i takvoj osobi. Ni za koga ne tvrdimo za njih, to jest bili dobri ili loši, da će u džennet ili džehennem. To nije naša stvar. Jer da bi se ušlo u džennet mora i unutrašnjost, i srce, i duša biti predano Allahu dželešanu, kao i tijelo. A mi srce i dušu ne vidimo, samo Allah zna šta je u srcu i šta je u duši. I zato nije naše da svjedočimo o tome, nego se nadamo, učimo Allahu dželešanu u dove i ispraćamo ih sa dovama, nadama i strahom. I ne svjedočimo ni za koga od njih da je u kufru ili širku ili nifaku, to jest licemjerstvu, dok nam ne pokaže nešto od toga. Znači, unutrašnjost, to je ono što je važno, jedno pravilo islama. Dušu i srce mi u to ne vidimo. I mi u to ne bi trebali da ulazimo. To je Allahovo, to će Allah dželešanu da sudi i da gleda. Mi vidimo ono što nam čovjek pokazuje i tako ga i prihvatamo. Ovo je u stvari jedan akutni problem danas među muslimanima. Kao da je danas muslimanima svakom dato dvogled da može nečiju dušu i srce da vidi i on određuje jest ovaj munafik, ovaj nije, ovaj je licemjer, ovaj je ovakav. Šta vam je ljudi? Kao što kaže Imam Tahavi ovdje, mi to ne radimo, ako nam je to zabranjeno raditi, jer to je potvaranje ljudi za nešto što mi ne znamo. Mi ne možemo imati dokaz za to uopšte. Jer to je nešto što je unutra, što se ne vidi, što će tek na sudnjem danu da se vidi. Sada mi imamo ono što imamo tu, što nam čovjek kaže i pokaže i to je to. Ništa više nije naše. Također, od propisa imana je zaštita života. وَلَا نَرَى السَّيْفَ عَلَى أَحَدٍ مِنْ أُمَّةِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِلَّا مَنْ وَجَبَ عَلَيْهِ. Smatramo da niko, da ne smije se podići sablja ni na koga od ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, osim koje zasluži na sudu ili tako dalje, ako je nešto zgriješio pa mu se presudi tako. Zaštita života je nešto što je zagarantovano u ovoj vjeri. Nažalost, i to je danas ozbiljan problem. Danas je život postao najmanji problem
kolateralna šteta. A u stvari to je dar od Allaha Đelešanu koji nema pravo niko da uzurpira, nema pravo niko da dira, nema pravo niko da oduzima osim uzvišenih stvaritelja. Također, od propisa imana je lojalnost i odanost vođama muslimana. وَلَا نَرَى الْخُرُوجَ عَلَى أَئِمَّتِنَا وَوُلَاةِ أُمُورِنَا وَإِنْ جَارُوا وَلَا نَدْعُو عَلَيْهِمْ وَلَا نَنْزِيُ يَدًا مِنْ طَاعَتِهِمْ وَنَرَى طَاعَتَهُ مِنْ طَاعَةِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ فَرِيضَةً مَا لَمْ يَأْمُرُوا بِمَعْصِيَةٍ وَنَدْعُو لَهُمْ بِالصَّلَاحِ وَالْمُعَافَاةِ. Smatramo da nije dozvoljeno izazivati nerede i pučeve i prevrate kad su u pitanju vođe muslimana i imami, pa makar bili i nepravedni. Ne proklinjemo ih i ne učimo dove protiv njih. Ostajemo pokorni i smatramo da pokornost njima je pokornost Allahu azza wa jalla farz, sve dok ne naredi grijeh. I učimo dove za njih da budu dobri i da budu sačuvani svakog zla. وَنُحِبُّ أَهْلَ الْعَدْلِ وَالْأَمَانَةِ وَنُبْغِضُ أَهْلَ الْجَوْرِ وَالْخِيَانِ. Volimo pravedne i one koji izvršavaju svoje amanete koji su preuzeli, a mrzimo one koji su nasilnici i izdajnici. وَالْحَجُّ وَالْجِهَادُ مَاضِيَانِ مَا أُولِي الْأَمْرِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ بَرِّهِمْ وَفَاجِرِهِمْ إِلَى قِيَامِ السَّاعَةِ لَا يُبْتِلُهُمَا شَيْءٌ وَلَا يَنْقُضُهُمَا. Također obavljanje hadža i borba ostaju bili dobri ili loši. Ostaju zajedno sa vladarima do sudnjega dana i ništa ih ne može poništiti. وَنَرَى الْجَمَاعَةَ حَقًّا وَصَوَابًا وَالْفُرْقَةَ زَيْغًا وَعَذَابًا. I smatramo da je zajedništvo istina i pravi put, a nejedinstvo zabluda i patnja za ljude. وَنَتَّبِعُ السُنَّةَ وَالْجَمَاعَةَ وَنَجْتَنِبُ الشُّذُوذَ وَالْخِلَافَ وَالْفُرْقَ. I slijedimo sunnet i zajednicu muslimana, a klonimo se zastranjivanja, razilaženja i podvajanja i sektašenja. وَنَقُولُ اللَّهُ أَعْلَمُ فِي مَا اشْتَبَهَ عَلَيْنَا عِلْمُ. I kažemo, Allah najbolje zna ako nešto nam nije jasno u vjeri. وَنَرَى الْمَسْحَ عَلَى الْخُفَّيْنِ فِي السَّفَرِ وَالْحَضَرِ كَمَا جَاءَ فِي الْأَثَرِ. I smatramo da je dozvoljeno koristiti mesh po mestvama na putovanju i kod kuće kao što je to došlo u predajama. Zašto mesh? Zašto baš to pitanje? Mesh je potiranje po mestvama kada je u pitanju u toku abdesta. To je obuća koja se oblači na noge i ne mora se prati svaki put. Ako obučemo mestve na čiste, odnosno već noge kad su pod abdestom. I imamo pravo tu olakšicu da koristimo kod kuće dan i noć, a na putovanju 3 dana i 3 noći. Ali to je čisto pitanje koje je povezano sa fikhom. Kakve veze ima sa ovim? Pa je poslanik, odnosno neke sekte su negirale ovaj propis i ne prihvataju ga kao takvog i učimo iz ovog postupka imama Tahavije. Ako neko pitanje u vjeri, makar bilo i sekundarne prirode, postane simbol neke sekte i razlikovanja, zastranjivanja od muslimana, onda na tome treba insistirati i to treba potvrditi i to postaje simbol slijeđenja sunneta u nekom prostoru i u nekom vremenu.
وَلَا نَخُودُ فِي اللَّهِ وَلَا نُمَارِ فِي دِينِ اللَّهِ. I mi ne raspravljamo o Allahu, niti se svađamo kada je u pitanju vjera. وَلَا نُصَدِّقُ كَاهِنًا وَلَا عَرَّافًا. I ne vjerujemo nikome koji je vrač ili kogata na bilo koji način. وَلَا مَنْ يَدَّعِي شَيْئًا يُخَالِفُ الْكِتَابَ وَالسُّنَّةَ وَإِجْمَاعَ. Niti bilo kome ko se poziva na nešto što je suprotno Kur'anu, sunnetu i konsenzusu islamskih učenjaka. A mnogo je takvih u današnje vrijeme. Danas je postalo vrlo popularno dolaziti i pristupati vjerskim pitanjima na način da je to neobično, da doneseš nešto novo, doneseš nešto drugačije. I ono što su muslimani radili i u što su vjerovali 1500 godina, odjednom nije tačno. Šta je ovo? Kakvo je ovo tumačenje? I tako dalje, i tako dalje. Sve su to neprihvatljive zablude. Ono što je bilo poznato kao vjera prije 1400 godina i kroz stoljeća među muslimanskim učenjacima, to i jeste vjera. A sve drugo, ta neka pitanja koja izlaze iz ovog okvira koje je naveo ovdje Imam Tahavi, izlaze iz okvira Kur'ana, sunneta i onoga što je opće poznato među islamskim učenjacima, to su ta neka pitanja za stranivanje, pa čak i ako ih je neko zastupao kroz historiju od učenjaka muslimana, to ne znači da to treba potencirati, da to treba iznositi i govoriti, ne. Nego to su pitanja koja ostaju, razmišljanje koje je bilo u nekom dobu od strane nekog čovjeka, ali nije prihvaćeno od strane ostalih učenjaka i prema tome kao takvo ne može biti prihvatljivo. وَدِينُ اللَّهِ فِي الْأَرْضِ وَالسَّمَاءُ وَاحِدٌ وَهُوَ دِينُ الْإِسْلَامِ. Allahova vjera na zemlji i na nebu je jedna, a to je Islam. Kazao je Allah dželešanu inna dine inda Allahi l'Islam. Kod Allaha je jedina ispravna vjera Islam. I kazao je وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ. Zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. وَهُوَ بَيْنَ الْغُلُوِّ وَتَقْصِيرِ. I Islam je vjera koja je između ekstremizma i zanemarivanja. وَبَيْنَ تَشْبِيهِ وَتَعْتِيلِ. I između poređenja Allaha sa stvorenjima i negiranja njegovih svojstava. وَبَيْنَ الْجَبْرِ وَالْقَدَرِ. I između vjerovanja da je čovjek prisiljen sudbinom i da je potpuno slobodan i stvara svoju sudbinu. وَبَيْنَ الْأَمْنِ وَالْإِيَاسِ. I između sigurnosti da neće biti kažnjen za svoje grijehe i između gubitka nade u oprost svojih grijeha. To nam je kazao Imam Tahavi u vezi sa imanom, pa je između ostalog govorio o ashabima radijallahu anhum i stepenima, odnosu našem prema ljudima, stepenovanju i gradiranju vjernika i našem odnosu prema svim tim grupama vjernika koje su spomenute u Kur'anu i u sunnetu. Naravno, po našem vjerovanju, nakon vjerovjesnika i poslanika, najbolji ljudi koji su hodili zemljom bili su ashabi radijallahu anhu. A najbolji ashab bio je Ebu Bekr. Pa da vidimo šta Imam Tahavi kaže, kakav naš odnos treba biti prema ashabima radijallahu anhu. وَنُحِبُّ أَصْحَابَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلَا نُفْرِطْ فِي حُبِّ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَلَا نَتَبَرَّأْ مِنْ أَحَدٍ مِّنْهُمْ وَنُبْغِضُ مَنْ يُبْغِضُهُمْ وَبِغَيْرِ الْخَيْرِ يَذْكُرُهُمْ وَلَا نَذْكُرُهُمْ إِلَّا بِخَيْرٍ وَحُبُّهُمْ دِينٌ وَإِيمَانٌ وَإِحْسَانٌ وَبُغْضُهُمْ كُفْرٌ وَنِفَاقٌ وَطُغْيَانٌ. Volimo ashabe Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne pretjerujemo u ljubavi ni prema jednom od njih, ali niti se odričemo bilo koga od njih.
mrzimo i preziremo sve koji mrze njih, koji ih ne spominju osim po dobru, a mi ih spominjemo samo po dobru. Ljubav prema ashabima je vjera, iman i dobročinstvo. A mržnja prema njima je nevjera, licemjerstvo i nepravda, grijeh. ونثبت الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا لأبي بكر الصديق رضي الله عنه تفضيلا له وتقديما على جميع الأمة. I potvrđujemo hilafet nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo Ebu Bekru as-Siddiku radijallahu anhu, da vjerujući da je najbolji i da ima prednost nad cijelim ummetom. Znači da je najbolji u cijelom ummetu. Thumma li Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu. Zatim, to jest drugi po redu halifa je Umar ibn al-Khattab. Thumma li Uthman radijallahu anhu. A zatim treći po redu Osman radijallahu anhu. Thumma li Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu. Zatim Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu i četvrti halifa. وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهديون. I oni su četvorica pravednih halifa i upućeni imami. Znači, nema razilaženja među učenjacima da je to redoslijed kada je u pitanju hilafet. Ebu Bekr as-Siddiq, on je prvi čovjek koji je povjerovao u Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke, Kurejšija, i bio je poslanikov drug i prije Islama. Zatim Omer, drugi halifa, poznata je Omer, njegova pravednost, njegova genijalnost u vođenju ummeta. Zatim Osman koji je bio bogato ženio dvije kćerke Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zunnurayn, koji imao dva svjetla, to jest dvije poslanikove kćerke su bile udate za njega, radijallahu anhu. Čovjek koji je znao stati posle jacije na jedan rekat vitreta i završiti cijeli Kur'an od Fatihe do Kul E'udhu bi nas na jednom rekatu, radijallahu anhu. I četvrti Alija ibn Abi Talib, koji je oženio Fatimu, kćerku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Taj istinski mudrac, znalac, koga je krasila hrabrost velika i koji je prevazišao velike teškoće u ummetu, jer su se desile baš u njegovom dobu, radijallahu ta'ala anhum. Nakon toga Imam Tahavi prelazi na 10 ashaba obradovanih džennetom dok su još bili živi. وَإِنَ الْعَشَرَةَ الَّذِينَ سَمَّاهُمْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وسلم وَبَشَّرَهُ بِالْجَنَّةِ نَشْهَدُ لَهُمْ بِالْجَنَّةِ. A i 10 koje je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam poimenično obradovao džennetom, znači dok su još bili živi na zemlji, svjedočimo da će biti džennetlije. Ala ma shahida lahum Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Wa qawluhu al-haq. Zato što im je to Allahu poslanik alejhi salatu vesselam posvjedočio, a njegove riječi su istina. A oni su Ebu Bekr, Omer, Osman, Alija, četvorca halifa, Talha, Zubeir, Sa'd, Sa'id, Abdurrahman ibn Auf, Ebu Ubejde ibn Jarrah, koji je povjerenik ovog ummeta. Radijallahu anhu međma'in.
Nakon ovog govora, govori o Ahlul Bejtu. وَمَنْ أَحْسَنَ الْقَوْلَ فِي أَصْحَابِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَزْوَاجِهِ الطَّاهِرَاتِ مِنْ كُلِّ دَنَسٍ وَذُرِّيَّاتِهِ الْمُقَدَّسِينَ مِنْ كُلِّ رِجْسٍ فَقَدْ بَرِئَ مِنَ النِّفَاقِ. Ako lijepo govori o ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i o njegovim časnim suprugama koje su čiste od bilo kakvih primjesa ružnog i njegovom potomstvu časnom i čestitom i čistom, koji su čisti od bilo kakve prljavštine, takav je sačuvan od licemjerstva. Nakon govora o ashabima i Ahlul Bejtu prelazi na stav i odnos prema ulemi. Ko su ulema? Ulema, to su učenjaci koji poznaju Kur'an i Sunnet, poznaju vjeru, pravilno je razumijevaju i pravilno prenose i čuvaju u ummetu tu nit od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su nasljednici vjerovjesnika. Oni u ovom ummetu čuvaju din, čuvaju vjeru od zastranjivanja, od ekstremizama, od zanemarivanja, minimaliziranja i svih tih raznih vrsta i boja nastranosti, od novotarija, grijeha i tako dalje. I zbog toga zaslužuju posebno poštovanje i poseban odnos. Da vidimo što kaže Ibn Tahir. وَعُلَمَاءُ السَّلَفِ مِنَ السَّابِقِينَ وَمَنْ بَعْدَهُمْ مِنَ التَّابِعِينَ أَهْلُ الْخَيْرِ وَالْأَثَرِ وَأَهْلُ الْفِقْهِ وَالنَّظَرِ لَا يُذْكَرُونَ إِلَّا بِالْجَمِيلِ وَمَنْ ذَكَرَهُمْ بِسُوءٍ فَهُوَ عَلَى غَيْرِ السَّبِيلِ. Ulema iz prvih generacija, koji su prvi prethodnici i oni koji su došli posle njih, njihovi sljedbenici, tabiini, sljedbenici u dobru i u predajama, odnosno hadisu, i oni koji poznaju fikh i poznaju vjeru, oni se ne spominju osim po lijepom. A onaj koji ih spominje po ružnom, taj je zalutao put. Zalutao s puta, to nije taj put. Prvo, kada su u pitanju učenjaci, ulema, niko ne smatra i ne smije se smatrati da su oni bezgrešni. I ne postoji ni jedan učenjak da je sve što je rekao da je to tačno. Od mišljenja, razmišljanja, tamo gdje u vjeri ostavljen prostor za razmišljanje. Ali niko od njih nije želio da zastrani i postupi suprotno sunnetu. Naprotiv, svi učenjaci imaju samo jedan zadatak, da potrefe sunnet, da pogode sunnet svojim razmišljanjem. I nekada su bliže, nekada su malo manje blizu, ali svako od njih, ako potrefi sunnet, bit će nagrađen duplo. Za trud i za to što je potrefio sunnet. A ako ne potrefi sunnet, bit će nagrađen samo za trud. Jedna nagrada. I zaslužuje poštovanje zbog tog truda. I oni se spominju samo po lijepom. I prva stepenica zablude, bez ikakve sumnje, je kad vidiš čovjeka da počne ružno da govori o učenim ljudima. Nema tu vjere, nema tu hajra. Tu ima umišljenosti, ima možda zle namjere, ima neodgoja, ali vjere ne. Jer onaj koji je najzaslužniji za očuvanje vjere, za prenos vjere, ako počneš njega da vređaš, šta ti je ostalo? Šta je ostalo? Koja vjera i koji din, koje razumijevanje? Prema tome, prvi znak zablude, koji je nažalost u ovom vremenu jako prisutan, je da se
počnu vrijeđati i počne se ružno govoriti o učenjacima i učenim ljudima. وَلَا نُفَضِّلَ أَحَدًا مِنَ الْأَوْلِيَاءَ عَلَى أَحَدٍ مِنَ الْأَنْبِيَاءَ عَلَيْهِمُ السَّلَامُ. Sada, bez obzira na stepen, mjesto i gradaciju u vjeri, kod nas je pravilo da nijedan vjernik, nijedan evlija, ne može biti bolji od vjerovjesnika. Onako, i kažu, nebijun wahid, jedan vjerovjesnik, afdalu min džemil evlija, je bolji od svih evlija zajedno. Ne umanjujući time vrijednost evlija, koji se čuči vrijednost vjerovjesnika. Jer vjerovjesništvo je Allahov izbor. I tu nema takmičenja. Nad Allahovim izborom nema izbora. A vjerovjesnik je Allah uzvišeni birao i niko drugi. A evlije, to je njihov trud i njihovo vrednovanje vidjet će se tek na sudnjem danu. Prema tome, tu ne može biti nikakvog poređenja. وَنُؤْمِنُ بِمَا جَاءَ مِنْ كَرَامَاتِهِمْ وَصَحَّ عَنِ الثِّقَاتِ مِنْ رِوَايَاتِ. I vjerujemo u keramete evlija i ono što je vjerodostojno preneseno u predajama oko toga. Šta su kerameti? Kerameti su neobična, nadprirodna djela koja nisu uobičajena. Ako nadprirodno djelo koje nije uobičajeno donese poslanik i uradi ga poslanik i kaže ja sam poslanik, evo vam dokaz i pojavi se to neuobičajeno djelo kao što je Musaov štap koji je od drveta, on ga baci i on se pretvori u veliku zmiju. To se zove mučica. A ako se neobično djelo desi nekome ko je fin i dobar vjernik, ali on ne kaže da je vjerovjesnik, onda u tom slučaju to se zove keramet, počast od Allaha dželešanu za vjernika toga. A ako neobično djelo uradi neko ko nema sa imanom nikakve veze, kao što je recimo Dejjal, koji će doći na zemlju i tvrditi da je on Bog neuzubila, i opet će moći, Allah će mu dati kao iskušenje ljudima, da kaže nebu padni, da padne kiša, kiša padne, kaže zemlji da rodi, i tako dalje. To se zove istidrađ, odvođenje u zabludu. Znači, neobični događaj imamo tri vrste. Ako dolaze od poslanika, to su muđize. Ako dolaze od vjernika, to su kerameti, i mi vjerujemo u keramete da postoje, ali kao što Imam Tahavi ovdje napominje, bitno je provjeriti vjerodostojnost toga. I treće, ako dolaze od nevjernika, grešnika, kao što je Dejjal, to zovemo istidrađ i toga se trebamo čuvati. Na kraju, kaže Imam Tahavi, فَهَذَا دِينُنَا وَاعْتِقَادُنَا ظَاهِرًا وَبَاطِنًا. Ovo je naša vjera, ono što vjerujemo i dušom i srcem i ono što pokazujemo. وَنَحْنُ بُرَاءِ إِلَى اللَّهِ مِنْ كُلِّ مَنْ خَالَفَ الَّذِي ذَكَرْنَاهُ وَبَيَّنَّاهُ. I mi odričemo se pred Allahom bilo šta što je suprotno tome što smo spomenuli i što smo kazali. وَنَسْأَلُ اللَّهَ تَعَالَى أَنْ يُثَبِّتَنَ عَلَى الْإِيمَانِ وَيَحْتِمَ لَنَا بِهِ. Molimo Allaha uzvišenog da nas učvrsti u vjerovanju, da nam život završi u tom vjerovanju. وَيَعْصِمَنَا مِنَ الْأَهْوَاءِ الْمُخْتَلِفَةِ. I da nas sačuva od raznih zabluda, وَالْأَرَاءِ الْمُتَفَرِّقَةِ, i razmišljanja koja odvode u sektašenje, وَالْمَدَاهِبَ الرَّدِيَّ, i da nas sačuva pravaca koji su loši, kao što su al-mušabbiha, al-mu'tazila, al-džahmija, al-džabrija, al-qadarija, wa gajruhum min alladina khalafu sunne.
Mušebbihe, Mu'tezile, Džehmije, Džebrije, Kaderije, to su stare zabludile sekte po raznim vjerskim pitanjima u vjerovanju. Svima njima zajedničko je da su odstupili od sunneta i da su se udaljili od sunneta i zajednice muslimana u halefu dalale i sklopili savez sa zabludom. وَنَحْنُ مِنْهُمْ بَرَاء. Mi nemamo ništa s njima. وَهُمْ عِنْدَنَا دُلَّهُ. Za naše poimanje, kod nas, oni su zabludjeli ardija i propali. وَبِاللَّهِ الْحِسْمِةُ وَالتَّوْفِيقُ. A Allah je taj koji čuva i koji upućuje na pravi put. Mi na kraju ovog izlaganja imama Tahavije možemo samo reći da molimo i mi Allaha Đelešanu da nas učvrsti u imanu, da nam pomogne i da budemo od onih koji slušaju ono što je najljepše, da radimo ono što je najbolje i da nikada ne dođemo u iskušenje da budemo u sumnjama kada je u pitanju naša vjera i da nam život zapečati sa imanom i hajrom i sunnetom. Kulu kao li hada, astagfirullahi wa lakum, assalamu alaikum.